Ekipe Crvenog krsta Pirot posljednjih dana obilaze romske porodice u gradu i selima koje su obuhvaćene projektom pomoći u paketima hrane i higijene ugroženom stanovništvu nemačke organizacije GIZ. Naša ekipa bila je na terenu sa Crvenim krstom tokom posjete porodicama u Berilovcu. Zadovoljan sam Crvenim krstom što dobijamo pakete higijenske za hranu i to. Pa mnogo nam znači hrana za to i to. Uz puno poštovanje preventivnih mera tokom novembra Crveni krst će obići sve porodice obuhvaćene projektom. Drugi i treći krug sledi, naravno to je, donator je tako i planirao da iste porodice koje smo mapirali za prvi krug učestvuju i u drugom i trećem krugu. Po povratku sa terena Stankovićeva je rekla da je planirano da akcija bude završena do kraja meseca. Biće podeljeno 50 paketa za 32 porodice sa više dece. Obuhvaćene su porodice i sa sela i iz grada. Imamo neka sela gde postoje romske zajednice, pa će njima biti tako će podeljeni paketi. Jedan od značajnijih ciljeva nemačko-srpske saradnje je integrisanje ranjivih grupa i romske populacije u srpsko društvo, unapređenje socioekonomskog statusa romske nacionalne manjine u Srbiji, ostvarivanje prava, eliminisanje diskriminacije i uključivanje svih članova romske populacije u sve segmente društva samo su neki od ciljeva organizacije GIZ.